Vakcine protiv gripa su za tipove virusa AH1, N1, AH3N2 i B virusa za svaku sezonu. Sezonska trovalentna vakcina preporučuje se osobama sa oslabljenim imunitetom, deci, starijima, građanima koji imaju hroničnih zdravstvenih problema. Od sredine oktobra do sada vakcinu je primilo 2200 građana, kažu u Domu zdravlja i dodaju da imunizacija protiče uredno. Evo, mogu da kažem da vakcinacija protiv sezonskog gripa u našem domu zdravlja ide lepo. Mi smo počeli sa vakcinacijom stanovništva negde oko polovinom oktobra, 16. 17. oktobra. Dobili smo ukupno 5300 vakcina i do sada smo dali 2200. Pored toga što se savjetuje pacijentima koji imaju preko 65 godina, savjetuje se pacijentima koji su bolesti od hroničnih nezaraznih bolesti, kardiovaskularnih, plućnih, karcinoma, šećerne bolesti, kod kojih je na bilo koji način kompromitovan imunni sistem, a isto tako i ljudima koji rade gde je frekvencija naroda velika, kao što smo mi zdravstveni radnici, zatim učitelji, profesori, nastavnici po školama, zatim u autosaobraćaju, u opštini, uglavnom svuda gde postoji veliki broj ljudi koji prođe u toku dana, mogućnost za virusne infekcije, pa tako i za grip je velika. Vakcinacija je veoma značajna za građane jer su rizici od prenošenja gripa u slučaju imunizacije minimalni. Virusi gripa nisu nimalo bezazleni i mogu da ugroze zdravlje ljudi, upozoravaju zdravstveni radnici. Iako se najviše preporučuju osobama sa zdravstvenim tegobama i starijima od 65 godina, zbog velike frekvencije ljudi posebno je značajno da se vakcinišu zaposleni u zdravstvenim i javnim službama.